Svima nama poznata sura, jeli, koju često učimo, jeli, sura Nasr, pobjeda, subhanallah. Ali malo ko od nas zna objašnjenje ili razlog, povod objave ove sure. Bismillahirrahmanirrahim. Ila jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi faja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Subhanallah. U ime Allaha milostivog, kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i kada vidiš kako ljudi u skupinama u Allahu vjeru ulaze, ti slavi i veličaj gospodara svoga, hvaleći ga i moli ga da ti oprosti. Allahu akbar. Allah je lišanu kare Resula i salam, moli ga da ti oprosti Muhammedu. Jer doista on je taj koji prima pokajanje. Povod ove sure, brate i sestro, ili sama objava je se desila se na Mini. Pri oprosnom hađu Allahu Resula i salama, kada je preko 100.000 muslimana povikao, svjedočite li da sam vam obznanio, da sam vam prenio istinu. Allahu robe, ti koji kažeš la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, hoćemo li imati dokaz na sudnjem danu da kažeš Allahu moj, ja sam prenosio istinu tvoju. Onima, mome komšiji, mome prijatelju, mome saputniku, onome koji je samo u mojoj kući. Na najljepši način, kako je radio to činio Allahov poslanik alejhi selam. I ova sura, kao što kaže Ibn Abbas i ostali učenjaci, spuštena je povodom, subhanallah, obznane blizine smrti Rasula alejhi selam. Subhanallah. Allah dželešanu ovom surom je Resula alejhi selama obavijestio da mu se prima ta smrt. Subhanallah. U prelijepom objašnjenju ove sure Ibn Kesir, poznati učenjak Mufesir, tumač Kur'ana, je kazao: ovo je nagovještaj smrti Allahov poslanika alejhi selama i ovu suru treba shvatiti u sljedećem značenju. Pa kaže Ibn Kesir: znaj da kad oslobodiš Meku, svoj rodni kraj iz kojeg si prijedno protjeran, i vidiš ljude kako skupinama u Allahu vjeru ulaze, sa ovim svijetom za tebe je završeno, o Muhammede. Sa ovim svijetom je završeno. Zato se pripremaj za odlazak sa njega. Onaj svijet za tebe je zaista bolji od ovog. Tvoj gospodar će dati pa ćeš zadovoljan biti. Tvoj gospodar će dati pa ćeš zadovoljan biti. Allahu naš, molimo te da budeš i sa nama zadovoljan. Vjernik i vjernica, oni koji se slabo kaju ili nikako, neka znaju da samo najviše sebi čini štetu. Allah dželešanu u suri Huđurat kaže u dijelu, u jednom dijelu ajeta na kraju, pa kaže: وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. A onaj ko se ne pokaje, doista sam sebi čini nepravdu. Subhanallah. Onaj koji se ne pokaje za svoje grijehe, za ono što je učinio ili činila, sam sebi činiš nepravdu. I ja, brate, i ti, sestre cijenjeni. Musliman, vjernik, ne smije biti da ne razgovara s svojim bratom muslimanom. Musliman, vjernik, neka se Allahu kaje ako čini kambu i nepravde prema muslimanima ili unutra muslimanske zajednice. Musliman, vjernik, treba da ošti svoje srce, svoje razmišljanje, svoj vid, svoj sluh. A tako učinit ćemo tako što ćemo brisati one tačke grijeha, kao što dolazi predaj Resula alejhi selama, tako što ćemo se kajati gospodaru svih svjetova.
Subhanallah.